Bosna i Hercegovina je razvaljena država. Pravosudni sistem, jedan od nosećih stubova vlasti, ne postoji i u službi je politike. Sve to najviše osjete građani Bosne i Hercegovine. Poruka je ovo između ostalog ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića. Prokomentarisao je i prijetnje potpredsjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Ružici Jukić upućene preko Facebooka. Mektić kaže da predstavnici pravosuđa u ovom slučaju hoće od sebe da naprave žrtvu. Kritika upućena tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ali i cjelokupnom pravosudnom sistemu na Facebooku za ministra bezbjednosti Dragana Mektića nije nikakva prijetnja. Smatra da je neozbiljno ponašanje tužilaštva koje, kako tvrdi Mektić, ne radi svoj posao. Ono sebe sad će napraviti žrtvu. I zamislite, juče su izdali saopštenje gdje su uskliknuli nepokolebljivo. Neće ti pritisi da nas odvrate od borbe protiv kriminala i korupcije. Bože, pomozi. Istakao je da Bosna i Hercegovina bukvalno nema pravosudnog sistema i da smo mi zbog toga razvaljena država. Ništa ne funkcioniše u ovoj državi zbog toga što nema pravosudnog sistema i trećeg stuba vlasti. I umjesto da se vide i prepoznaju tu u tim problemima, on se prepali građana, prepali se komentara građana na društvenim mrežama i napravili čitav problem. Prijetnje Ružici Jukić ne smatra ozbiljnim. U ovoj državi svako hoće policijsku zaštitu. Svi hoće da im blinka se pred njihovim vozilima, svi hoće kućicu pred stanom, pred vikendicom, pred ljubavnicom, pred više ne znam nija kome i šta, i tako se valjda i njoj dopalo. Šture i nejasne odgovore tužilaštva neriješene slučajeve Mektić je ocijenio neradno. Gledam evo sad zadnjih dana kad ih pitate, kaže formiran je predmet. Pa šta znači formiran predmet? Pa kad dođe akt u tužilaštvo, udariš prijemni štembilj, napišeš datum i broj i formiran predmet. I šta to u stvarnosti znači? Tvrdi da se neznanje i nerad prikriva pod plaštom prijetnji, da se urušava sistem jer cjelokupni pravosudni sistem je produžena ruka politike. Zato tvrdi Mektić, nijedan predmet nije završen, političari nikada nisu osuđeni, a korupcija i kriminal raste.